Ženski futbal u posljednje vrijeme sve manje strana riječ, a da najvažnija sporedna stvar na svijetu nije isključivo muški sport, pokazuje i Dragana Dimitrić. Ova 13-godišnjakinja okitila se brojnim medaljama sa futbalskih turnira, a prve futbalske korake napravila je sa 7 godina u ženskom futbalskom klubu Trnova. Prije 2 godine obukla je dres ženskog futbalskog kluba Radnik, a prošle godine je pozvana i u reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Mi smo razgovor započeli pitanjem na koje ona najčešće daje odgovor. Zašto baš fudbal? To je pitanje koje mi vrlo često postavljaju, kao zašto fudbal, to nije za djevojčice, zašto neki drugi sport. Pa ja sam se za fudbal zainteresovala baš zbog toga što su pričali da nije za djevojčice, pa sam jednim dijelom i zbog brata koji se upisao u fudbal krenula i sa njim da treniram. Da, htjela sam da vidim kako ću ja probati u tom sportu, kako ću prihvatiti taj sport, da li ću moći da iznesem sve što taj sport preduzima i da li taj sport je dovoljno dobar za mene. I kada sam počela da treniram, moje sumnje su se obestinile i ja taj sport sam zavolila. Predrasude i stereotipi kao prepreke iza kornera često prate žensku populaciju u ovom sportu, ali se Dragana lako izbori sa tim. Kaže da su njeni prijatelji i porodica ponosni na nju i njen uspjeh, ali kada naiđe na predrasude, onda to izgleda ovako. Zašto djevojčica ne može se nositi sa dječacima, to nije ženski sport, ali naravno nakon utakmice njihovo mišljenje je bilo drugačije i onda su rekli kao da i djevojčica se mogu baviti ženskim fudbalom. Sa pionirskom reprezentacijom Bosne i Hercegovine počela je trenirati prošle godine, a sa klubom je zabilježila brojne uspjehe. Proglašena je i za najbolju sportistkinju opštine Ugljevik u mlađoj kategoriji. Dobila sam priznanje za najbolju sportistkinju u mlađim kategorijama. To priznanje za mene znači puno, zato što mi daje veći moral i podršku da bi se nastavila baviti ovim što radim. Posebno se zahvalila svom treneru Velboru Vuć, koji je bio jedan i od najvažnijih ljudi koji mi je dao moral da se bavim ovim sportom. I to je nešto što volim i čime planiram da se bavim u budućnosti. Jedan od najvećih uspjeha možda jeste u inostranstvu, to jest u Austriji, u Beču, gdje smo osvojili prvo mjesto sa ženskim fudbalskim klubom Radnikom, ali pored toga su mnogi turniri u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, kao što je na primjer turnir u Zenci, gdje sam pored prvog mjesta bila proglašena i za najbolju igračicu tog turnira, ali i mnogi drugi turniri kao što su Domaljevac, Oroše itd. Trener Velibor Vujić prati Draganu od prvih koraka na travnatom terenu, a na samom početku uvidio je njen talenat i potencijal. Kaže da se stanje u svijetu ženskog fudbala mijenja na bolje i da je sve više djevojčica zainteresovano za ovaj sport. Dragana je djevojčica koja je sa 7 godina došla na treninge u školu fudbala Trnova iz Donje Trnove. Obično su djeca na tim prvim treninzima stidljiva, povučena, ne nude se, ne nameću se. Dragana je bila sve suprotno u odnosu na tu djevojčica koja je odmah pokazala svoj karakter, pokazala smisao za igru i mogla je se po prvim trenzima naslutiti da je ona neko ko ima znači potencijala za fudbal i da uz jedan dobar i kvalitetan rad može dostići visine. Pored fudbala zabilježila je zavidne rezultate i u atletici. Razbijajući stereotipe da samo dječaci igraju fudbal, Dragana je svojim talentom pokazala i dokazala da fudbal nije samo muški sport. Za nju je više od igre.